Nacionalna alijansa za lokalni i ekonomski razvoj, Američka agencija za međunarodni razvoj sprovele su drugo istraživanje stavova privrede o sivoj ekonomiji. Rezultati su pokazali da siva ekonomija čini čak 30% bruto domaćeg proizvoda, a da najveću štetu trpe kompanije koje posluju po propisima jer im je otežan plasman na tržišta. Siva ekonomija čini 30% bruto domaćeg proizvoda, pokazalo je istraživanje NALED-a. Šteta za firme koje legalno posluju ogleda se u umanjenju prihoda, ali i u nemogućnosti otvaranja novih radnih mesta. Možemo da kažemo da su ljudi svjesni štetnosti koju donosi siva ekonomija, ali isto tako imamo i situaciju da 48 ispitanih privrednika smatra da je siva ekonomija način preživljavanja za male firme. Istraživanja pokazuju da je nivo sive ekonomije u Srbiji 30% bruto društvenog proizvoda. Štete od sive ekonomije su neminovne. Prvo i osnovne u vidu umanjenja prihoda firmi koji posluju na legalan način. Stručnjaci kažu da nekoliko faktora utiče na veliki udeo sive ekonomije u srpskoj privredi. Pa i za vreme prethodnih vlada od 2001. godine znate kakav je ugled bio vlada, ministara i tako dalje. I onda su mnogi ljudi koji su krenuli u biznis gledali da izbegnu plaćanje državi onog što bi bilo normalno kad bi bila legalna ekonomija. Drugi razlog je što su izdaci za legalno, kad se u pitanju legalna ekonomija, razni izdaci za državne institucije, za mnogo šta, porezi na plate i tako dalje, jako visoki. I onda biznismeni koji krenu u tu sivu ekonomiju gledaju da i to izvrdaju i odlučuju se da se bave sivom ekonomijom. I treći razlog zašto je siva ekonomija tako visoka, što zakonodavstvo nije do sada bilo toliko strogo, nije se kontrolisalo, nije se kažnjavalo. Građani su svesni prisustva sive ekonomije i njene štetnosti. Na koji način siva ekonomija utiče negativno na privredu Srbije? Šta mislite, koliko je udeo sive ekonomije u privredi? Mislim da je jako veliki udeo. Mislim da je jako veliki. U kojim sferama najviše? U trgovini, privreda, trgovina, to je to. Ali to je ogrezlo, uzelo maha, sad je to teško iskoreniti. Profesor Mlađan Kovačević smatra da bi do delimičnog suzbijanja sive ekonomije moglo da dođe otpuštanjem nestručnih ljudi u javnom sektoru, jer su nepotreban trošak.